Naši heroji, vojnici, branioci svoje otadžbine i naroda neće biti zaboravljeni. Ovo je priča o njima. O paklu koji su preživjeli heroji vojske Jugoslavije 1999. godine u bici za Košare. Tu, na tom delu, u reonu Karaule Košare, na toj prvoj liniji odbrane, branili smo celu Srbiju. Ne samo Kosovo i Metohiju. Mi mislimo da smo tada branili celu Srbiju. Naše porodice, majke, sestre, rodbinu, komšije, prijatelje. Na jugoslovensko-albanskoj granici od 9. aprila do 10. juna oko 1300 vojnika sukobili su se sa 6000 albanskih vojnika, terorista OVK i NATO snaga. U prvom ešalonu sa albanske strane napadalo 6000 vojnika. Suprotstavljena vojska tadašnje Savezne Republike Jugoslavije prema napadaču je izvojevala velelepnu pobedu, boj. Najmlađi vojnik je imao 19 godina koji je dobrovoljno došao u vojsku, odnosno tražio da bude regrutovan. Sa 19 godina otišao sam na redovno služenje vojnog roka u martu 1998. godine. To je inače i poslednja generacija vojnika koja je otišla i položila zakletvu direktno na Kosovo, područje Kosova i Metohije. Moja matična jedinica je bila Kosovska Mitrovica, ta čuvena herojska 125. motorizovana brigada. 108 mladih srpskih ratnika dalo je život za odbranu zemlje koja je zaboravila na njih. Evo šta kažu oni koji su imali sreće da prežive. Ja sam primio tačnije gelere od minobacača. Nije mi žao ni jednog momenta. Jedino čega nam je najviše, da kažem, krivo nama, vojnicima, što ta država ne obrati pažnju malo na te ljude. Ipak su ti ljudi heroji, zaslužili su da se obrati pažnja malo na njih. A sve sa ciljem da se ne zaborave. Zato ne zaboravite. Kažu da Albanci nerado odlaze na Karaulu jer i dalje čuju srpskog borca i srpskog ratnika na Karauli Košare. To se ne može objasniti. To se rečima ne može objasniti. To je bila ta čelična martovska partija na produžetku vojnog roka. Jednostavno 15 meseci provedenih na Kosovu 98. i 99. jednostavno je neobjašnjivo. I sada, kažem, opet da se desi ista, bi ta ekipa sigurno otišla tu bez razmišljanja da brani Srbiju.